Dobro vam dan iz studija informativnog programa televizije OVEN. Ja sam Aida Spahić, a ovo su Vijesti dan. Otkazan današnji sastanak lidera u Mostaru. Johannes Hahn razočaran, poslao pismo Denisu Zvizdiću. Požari haraju Francuskom i Portugalom. Bosna i Hercegovina je jedina zemlja iz regiona koja nije potpisala ugovor o transportnoj zajednici. Tim povodom je evropski komesar za proširenje Johannes Hahn uputio pismo predsjedavajućem vijeća ministara Denisu Zvizdiću, nazvavši taj potez obeshrabrujućim. Komesar Johannes Hahn u pismu upućenom Denisu Zvizdiću ističe razočarenje što Bosna i Hercegovina nije bila u mogućnosti da se pridruži ostalih 5 zemalja Zapadnog Balkana u potpisivanju ugovora o transportnoj zajednici koji je važan korak prema unapređenju infrastrukture i kvalitetnijih transportnih usluga u cijeloj regiji. Odsustvo vašeg potpisa na ovom važnom međunarodnom sporazumu koji je izrađivan 8 godina veoma je obeshrabrujući pokazatelj opredjeljenosti Bosne i Hercegovine za evropsku perspektivu. Podsjetivši da je u Trstu Evropska komisija objavila zvanični paket u kojem su 4 projekta koje je Bosna i Hercegovina podnijela za ukupni grant od 46 miliona eura, Hahn napominje bosansko-hercegovačke vlasti da ne smiju propustiti ovu priliku. Pored unapređenja domaćih i međunarodnih transportnih veza Bosne i Hercegovine, ovi projekti nude rijetku priliku za kreiranje poslova, privlačenje novih investitora, unapređenje ekonomskog rasta i na kraju poboljšanje svakodnevnog života građana. Ovu priliku ne bi trebalo propustiti. Napomenuo je da Evropska unija od Bosne i Hercegovine očekuje da nastavi sa reformskim procesima, između ostalog usvoji zakon o akcizama i potpiše ugovor o transportnoj zajednici. Otkazan je sastanak članova predsjedništva Bosne i Hercegovine te lidera SNSD-a i SBB-a Milorada Dodika i Fahrudina Radončića. Održavanje ovog sastanka jučer je najavio predsjedavajući predsjedništva Dragan Čović. Potvrda o otkazivanju sastanka u Mostaru stigla je u vidu saopćenja iz kabineta predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragana Čovića. Planirani radni ručak predsjedavajućeg predsjedništva Dragana Čovića i članova predsjedništva Bakira Izetbegovića i Mladena Ivanića u Mostaru otkazuje se zbog nemogućnosti dolaska određenog broja učesnika. Sastanak je pod znak pitanja doveden kada je učešće odbio član predsjedništva Bakira Izetbegovića, potom i lider SBB-a Fahrudin Radončić. Izetbegović smatra da je neophodno da se što prije u institucijama Bosne i Hercegovine organizira sastanak s ciljem ubrzanja provedbe reformske agende i procesa evropskih i euroatlantskih integracija, na kojem bi učestvovali predsjednici svih političkih stranaka koje čine koaliciju na državnom nivou. Radončić je Čoviću saopćio da ni on neće doći na radni ručak u Mostar ukoliko se tamo ne pojavi i Izetbegović, jer se time gubi politički kapacitet i smisao cijele namjere da se razgovara u što širem sastavu. Učešće na sastanku ranije su otkazali i lideri SDS-a i PDP-a i Branislav Borenović i Vukota Govedarica. Mi smo već prije nekoliko dana jasno sasvim rekli da za nas sastanak u formatu u kojem će biti i Dodik nema smisla. Nije sporno da se održavaju sastanci političkih lidera i da se rješavaju određene teme i otvorena pitanja. Međutim, takvi sastanci moraju da budu u potpunosti otvoreni, sa jasnim dnevnim redom i sa sastavom učesnika koji trebaju da razgovaraju o gorućim problemima. Mladen Ivanić je rekao da je Čović pokušao da se održi sastanak logičan i da je on bio spreman da mu se odazove. U Sarajevu je potpisan sporazum o finansiranju projekta podrška efikasnom upravljanju migracijama i granicom u Bosni i Hercegovini. Švicarska će za ovaj projekat izdvojiti oko 1,6 miliona konvertibilnih maraka. Sporazumom se u naredne 2 godine želi povećati efikasnost u upravljanju migracijama i to kroz povećan stepen kontrole ulaska i boravka stranaca koji će po prvi put biti registrirani putem online sistema registracije. Već je prvenstveno bio cilj da se ova sredstva investiraju u naše kadrove, u edukaciju, u obučenost kako bi mi nakon izvjesnog vremena bili samo održivi. Projektom se također nastoji unaprijediti institucionalni kapaciteti za efikasnu kontrolu migracija, azila i graničnih pitanja.
Fokus partnerstva u migracijama je podrška institucijama Bosne i Hercegovine da upravljaju migracijskim izazovima, kao što su procesi povratka i korištenja razvojnih potencijala migracija u suradnji sa dijasporom. Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine ovim projektom će dobiti podršku za nadogradnju i integraciju podataka u sveobuhvatni migracioni i informativni sistem. Kroz ovaj projekat će se dakle putem informacionih tehnologija na drugi način uspostaviti ta i kontrola i nadzor od graničnih prijelaza preko online registracije boravka stranaca. Čisto da ilustriram, danas se boravak stranaca praktično registrira putem, ajde kažem, manuelnih kartona kojima je pravne i fizičke osobe koje pružaju smještaj strancima popunjavaju i dostavljaju nadležnim institucijama. Kroz ovaj projekat ćemo vrlo brzo imati online platformu za registraciju stranaca i u vrlo kratkom roku ćemo imati podatke o svakom strancu koji boravi u Bosni i Hercegovini, naravno na zakonit način. Švicarska će za ovaj projekat izdvojiti oko 1,6 miliona konvertibilnih maraka. Jako nevrijeme sa gradom zahvatilo je dijelove istočne Istre danas oko 14 sati. Najveće nevrijeme zabilježeno je u Plominu i bližoj okolini gdje se nalazi centar grmljavinske superćelije. Ekstremni grad prekrio je Plomin koji se u samo nekoliko minuta našao u zimskom ruhu. Temperatura zraka naglo se snizila na samo 11 stepeni uz prolazno jak vjetar. Neke lokalne ceste su zatvorene, a na ulice su izašle i grtalice. Svi požari koji su bili aktivni prethodnih dana stavljeni su pod kontrolu i potpuno su ugašeni, čemu je doprinijela i obilna kiša koja je padala u posljednja 24 sata, potvrdio je direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak. Solak kaže da trenutno nigdje nema aktivnog požara, ali su vatrogasci i pripadnici civilne zaštite na terenu te prate situaciju. Ističe je da su svi požari na području Hercegovačko-neretvanskog kantona u kojima su gorile trava i nisko rastinje uspješno ugašeni. Ali zato požari i dalje haraju Evropom, ali i šire. U Portugalu se sa vatrom bori oko 2000 vatrogasaca, dok je u Francuskoj evakuirano više od 10.000 ljudi. Veliki šumski požari koji od nedjelje haraju centralnim dijelovima Portugala pojačali su se sinoć, primoravši nadležne službe da provedu evakuaciju desetak sela. Više od mjesec dana nakon razornog požara koji je u tom istom području odnio 64 života, plamenu stihiju pokušava staviti pod kontrolu više od 2000 vatrogasaca, ali visoke temperature i vjetar im otežavaju posao. U gašenju požara sudjeluju posebne jedinice portugalske, ali i španske vojske. Od početka godine požari su progutali 75.000 hektara šume, najviše u posljednjih 10 godina. Između 1. januara i 24. jula izbilo je skoro 7800 požara, a spriječena su 64. U Francuskoj je tokom noći zbog šumskih požara koji bjesne na jugu zemlje, od kojih jedan veći gori u blizini popularnog turističkog centra Saint-Tropez, evakuirano više od 10.000 ljudi. Najveći problem vatrogascima predstavlja jak vjetar koji dostiže brzinu i do 70 km na sat. Više od 4.000 vatrogasaca i policajaca mobilizirano je da bi ugasilo požare, a najmanje 7 ih je povrijeđeno, dok je 15 policajaca zbrinuto zbog udisanja dima od ponedjeljka kada su buknuli požari. Požari su uništili oko 4.000 hektara zemlje uz obalu, u planinskom području i na ostrvu Korsika. Više od 600 vatrogasaca bori se s najvećim šumskim požarom koji je buknuo u Montani. U požaru je uništeno 102 hektara drveća i rastinja u blizini rijeke Mississippi, navedeno je iz Nacionalnog koordinacijskog centra. Gotovo 50 ljudi bilo je primorano da napusti svoje domove, a uništena su i 22 objekta. Predsjednički dom Američkog kongresa usvojio je nove sankcije protiv Rusije i primorao predsjednika Donalda Trumpa da zatraži dozvolu od poslanika prije nego što ublaži bilo kakve kaznene mjere. Nije poznato kada će usvojeni prijedlog zakona stići u Bijelu kuću gdje Trump treba da ga potpiše. Predlog još mora da prođe glasanje u Senatu u kojem se trenutno vodi burna debata o reformi zdravstvenog sistema uoči ljetne pauze. Predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan izjavio je kako je veoma bolno to što se islamski svijet danas više pominje zbog razilaženja nego ujedinjenja, više zbog sukoba nego zbog mira, te je dodao da građanski ratovi, bratoubilačke svađe i politika podaništa svakodnevno sve više razvaja ljude u islamskom svijetu. Erdoğan se obratio na skupu za formiranje visokoobrazovnog polja u islamskom svijetu koji je održan danas u Ankari.
Müslümanların mevcut güçsüzlüğünden... U srži islamske civilizacije su bratstvo i solidarnost poput cigli od kojih se gradi zid. S tog aspekta u procesu međusobnog zbližavanja naše političke i etničke razlike su najveće bogatstvo i naša najveća šansa, a nikako ne povod za problem. Više nego ikad muslimanskom svijetu je potrebna solidarnost i bratstvo. Trenutno skupi ispred sebe vidim kao temelj takvog stanja, ali to mora imati svoju konstantu. Mnogi su nelogični primjeri poput Sirije i Iraka u kojima muslimani ubijaju muslimane i to sve uz poklike o jedinstvu u Boga. Jerusalim je simbol mira i u njemu se brani karakter islama. Izrael svakodnevno uvodi nove mjere i napade na Jerusalim i islama. To čini ohrabren aktuelnom slabošću i podijeljenošću muslimana. Potez izraelske vlasti o uklanjanju detektora metala sa kapije Al-Aqsa, koji je uvrijedio muslimane, je potez u dobrom smjeru, ali ne i dovoljan. Vatikanski kardinal iz Australije i ministar financija George Pell na početku suđenja negirao je optužbe koje ga terete da je tokom 70. godina prošlog stoljeća, tokom službe u australskom gradu Ballartu, seksualno zlostavljao maloljetnik. Kardinal Pell se pojavio na ročištu koje je održano na krivičnom sudu u Melbourneu, ali nije lično govorio, već je u njegovo ime advokat Robert Ritter kazao da je njegov štićenik nevin i da ne prihvata optužbe koje mu se stavljaju na teret. Ročište je trajalo 6 minuta, a privuklo je veliku pažnju medija iz cijelog svijeta. U nastavku suđenja do 8. septembra odbrana će izlagati svoje argumente. Uporedo s tim, grupa građana, među kojima su i neke od žrtava i njihovih srodnika, okupila se ispred sudnice u Melbourneu i protestirala sa zahtjevom da se kardinal Pell adekvatno kazni. Sudski proces pokrenulo je tužilaštvo u Australiji u vezi s tvrdnjama o seksualnom zlostavljanju koje se događalo tokom kardinalove službe u australskom gradu Ballartu. Krivične prijave protiv kardinala podnijele su dvije muške osobe. Kardinal Pell, koji prema hijerarhiji predstavlja trećeg čovjeka Vatikana, je preko katoličke crkve u Sidneju negirao optužbe na svoj račun te poručio kako će doći u Australiju da bi očistio svoje ime. Najljepša sportska priča, 7. BH Telekom sportske igre mladih, nastavlja svoj put te su se družili sa mališanima iz Srebrenice, Bratunca, Šamca i Doboja. Specijalni partner igara je i ove godine Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine. Smijeh i dobra zabava svake su godine najveća motivacija djevojčicama i dječacima koji su u ovim gradovima pokazali sjajne sportske vještine, a igre su nastavile graditi nova prijateljstva, promovirati toleranciju i fair play. Djevojčice i dječaci su u Srebrenici i Bratuncu uživali u takmičenjima u nogometu, košarci i odbojci, a zabavi su se pridružili mališani iz Ljubovije, Zvornika, Tuzle, Bratunca i Milića. Mališani u Šamcu su se pokazali kao sjajni šahisti. Druženja sa mališanima širom Bosne i Hercegovine se nastavljaju, a ekipa sportskih igara mladih će u narednim danima posjetiti Bugojno, Rogaticu, Visoko i Gradišku. Na kraju još informacije o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme, od sredine dana prema večernjim satima slabi lokalni pljuskovi su mogući u sjevernim i istočnim dijelovima Hercegovine te zapadnim, centralnim i istočnim područjima Bosne. Vjetar slab do umjeren sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnje temperature će se kretati između 10 i 15, na jugu do 18, a najviše dnevne će se kretati između 21 i 27, na jugu zemlje do 29 stepeni. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku našeg programa slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja.